Centar kreativnih industrija, Kreativni inkubator Sisak, dio je unapređenja poduzetničke poslovne infrastrukture u gradu Sisku. Centar kreativne industrije Sisak nalazi se na 950 kvadratnih metara površine objekta i nudi potporu i razvoj poduzetništvu u kreativnoj industriji. Očekujemo da će ovu infrastrukturu koristiti 2 poduzetničko-potporne institucije uz 107 poduzetnika korisnika CIKS-a. U centru je predviđeno 9 uredskih jedinica za inkubaciju 30 poduzetnika, te coworking prostor za 32 poduzetnika uz inkubaciju od 5 godina. Uz to postoje još i laboratorij za multimedijalnu i laboratorij za 3D produkciju. Ciljane skupine su poduzetnici grada Siska i županije koji će dobiti novu poduzetničku infrastrukturu uz interes za povećanje svoje poslovne aktivnosti i konkurentnosti kroz usluge i proizvode CIKS-a. Centar kreativne industrije Sisak, mjesto gdje kreativne ideje dodiruju stvarnost.